U toku su radovi na mostu Perilovac kod Ražnja, saobraćaj se u zoni mosta obavlja dvosmerno, kolovoznom trakom iz pravca Niša ka Beogradu u dužini od oko 200 metara. Na delu državnog puta Vranje granični prelaz Preševo završeni su radovi na deonici Levosoje, granica sa Makedonijom, pa je ova deonica puštena u saobraćaj. Do kraja oktobra očekuje se puštenje u saobraćaj deonice Donji Neradovac, Srpska kuća u dužini od 8 km u punom profilu. Zbog postavljanja završnog sloja asfalta na koridoru 10 na delu između Neradovaca i Srpske kuće, saobraćaj je preusmeren na paralelni put drugog reda. Donji Neradovac, Bujanovac, a ovakav režim saobraćaja biće aktualan do završetka radova na pomenutoj deonici. Srećan, bezbedan i siguran put želi vam Javni medijski servis Srbije.